Goran Bubić, advokat predsjednika Republike Srpske, rekao je da se u sudu BiH danas desio jedan neprimjeren napad na odbranu, prijetnje kaznama, tako da su bili prinuđeni da stave zahtjev za izuzeće sudije. Očekuje se da će odluka o izuzeću sudije Sene Uzunović biti donesena u narednih nekoliko dana. Bubić je još jednom rekao da je aneks 10 ključni dokument i same činjenice da taj dokaz nije izveden već mjesecima, vidimo da on u svakom slučaju ide u prilog odbrani. Mi od početka tvrdimo da opšti okvirni sporazum za BiH postoji i postoji aneks 10, ali verzije s kojima mi raspolažemo nisu zvanične verzije, već su one verzije koje mogu da prihvate prema zakonu o krivičnom procesu, izjavio je Bubić. Tužilaštvo u replici svojih dokaza nastoji progurati dokument koji ni po čemu nije vjerodostojan, rekao je Bubić i dodao da je to vrsta dokumenta koja je skinuta sa web sajta Ujedinjenih nacija, koja je dostavljena uz pismo tadašnjeg ambasadora Sjedinjenih Američkih Država u Ujedinjenim nacijama 30. novembra 1995. godine. Opšte poznata je činjenica da je sporazum za mir u BiH potpisan u Parizu 13. decembra, a odredba člana 11 sporazuma jasno definiše da sporazum stupa na snagu danom potpisivanja. Znači, može biti vjerodostojna samo verzija koja je potpisana. Tu verziju tužilaštvo ne nudi, rekao je Bubić. Drugi dokaz jeste pokušaj da se u dokazni postupak unesu određene izjave predsjednika koje su date u različitim okolnostima, u ovom slučaju govor predsjednika povodom 81. godine bitke na Kozari. Ovdje je u pitanju jedna principijelna stvar, jedna proceduralna stvar koja izjava može biti dokaz, a koja ne može. Nama za odbranu nije sporna sadržina bilo koje izjave predsjednika, ali jeste način na koji se te izjave mogu uvući u postupak. Izjava koja može ući u krivični postupak mora biti data po pravilima o krivičnom postupku, a to znači da je davalac izjave unaprijed upozoren da se ta izjava može upotrijebiti u krivičnom postupku. Mi nemamo takvu situaciju. Mi ovdje imamo situaciju gdje se u temelju krši standard poštenog suđenja čija okosnica je pravo na odbranu. Druge izjave mogu se dovući samo ako su pribavljene pod kontrolom suda, rekao je Bubić.